Radit ćemo vežbu disanja sa bokenom. Koristit ćemo slogove to, ho, ka, mi, e, mi, ta, me. Znači to, ho, ka, mi, e, mi, ta, me. Ako sve uradite kako treba, kada izgovorite slog, to je kao da ste uradili... Šta to znači? To znači da dijafragma automatski napuni vaša pluća vazduha. Radit ćemo to u tri različita ritma koji se nastavljaju jedan za drugi. Prvi ritam je takav da vi stojite i napadači dolaze oko vas ka vama, pa vi sečete to, ho, ka, mi i tako dalje. Razumete? Drugi ritam je, prvo sečem po ruci, to, pa po glavi, ho, ka, mi, pa još jednom, e, mi, ta, mi. Znači, ovo je to po kami, pa ako bi treba tamo emi ili tamo tam ili na bilo koji stranu. Ili to po kami, emi, tamo i tako dalje. To je drugi ritam. Treći ritam je kada vi trčite između napadača, nekako da zove, i onda sečete. I ritam je onda to, ho, kami, emi, tame, i tako dalje. Pre nego što počnete da uradite, uradite par puta pokret bokenom kuda ćete seći i kad se sve to završi, opet uradite par puta bokenom za kraj. Idemo lagano. To ho ka mi e mi ta me to ho ka mi e mi ta me to Toker, Henry, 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 To
Rabbi Emitaveh.